Kultura koja nas spaja naziv je manifestacije koja je održana u Centru za kulturu u Bijelom polju. Organizator ovog događaja je Bošnjački omladinski klub, a među mnogobrojnim učesnicima bila je i novopazarka Selma Mekić, koja se tamošnjoj publici predstavila kaligrafijom. U Centru za kulturu u Bijelom polju organizaciji kulturnog udruženja Bošnjačkog omladinskog kluba održana je manifestacija pod nazivom Kultura na spaja. Na njoj su učestvali kaligrafkinja iz Novog pazara Selma Mekić u spevačicu tradicionalne izvorne balkanske muzike Nine Strugar, koja je pevala u pratnji Đanana Drekovića, gitariste Bjelopoljskog čuvenog rock benda Crna dama. Manifestaciju je otvorio Denis Mekić, predsjednik Bošnješkog omladinskog kluba, koji je kazao da je udruženje osnovano sa ciljem okupljanja mladih oko i lepih ideja, kulturnog i humanitarnog karaktera. On je dodao da se kroz specifičnosti bošnjaške kulture od muzike, umetnosti i folklora mogu prezentovati bošnjaške kulturne vrednosti u interakciji sa drugim kulturama i narodima u Crnoj gori. Kaligrafkinja Selma Mekić je kazala da arapska kaligrafija u islamu zauzima posebno mesto, tako da ne postoji ni jedna džamija i mezđit, a da nema neki kaligrafski natpis ili reč. Patrik Milošević koji vodi Međunarodnu organizaciju Škola filozofije govorio o filozofiji i kulturi. Nina Strugar je prisutne upoznala o svom iskustvu mosta između crnogorske i turske kulture, tradicionalni izvornih naših pesama koje su prevedene na turski jezik.